Političar se mjeri samo po tome što ostavi za sebe, a ne o tome šta priča. Jeste li ostali priču o lažnom izvještaju za Srebrenicu, u kome ste rekli da podržavate taj izvještaj, kao što je to učinio Čavić, i tamo da stoji 8700 lica koje je ubijeno, a da sada Haški tribunal kaže da je to 4900. Na bazi tog izvještaja mnogi su presuđivani. Ja ne branim one koji su počinili zločin i treba da odgovaraju. Ali ja govorim ovdje o prihvatanju pozicije u kojoj ste vi kao vrhunski političar ili predsjednik Republike prihvatili da podržite izvještaj Pedije Ždauna koji je predao nekoj komisiji koja je rekla evo to je izvještaj i vi ste izašli i rekli na konferenciji za štampu da taj se izvještaj mora prihvatiti naprosto jer se radi o tome da je to tako. Sad se ispostavilo da nije tako, izvinite, molim. Dobro. I sada kad vidite sve što se dešavalo poslije toga, onda vidite da je to, da i međunarodni faktor, pa čak i Haški tribunal, nisu imali dovoljno dokaza, nek su koristili taj izvještaj kao dokaz, koji za sada znamo da je lažan.